Hram je, jednostavno govoreći, Božje prebivalište na zemlji, građevina pomoću koje narod može doći u doticaj s Bogom te se s njim pomiriti. Moguće je razlikovati 4 faze izgradnje hrama: šator ili tabernakul, Salomonov hram, Herodov hram, te Isus kao nerukotvoreni hram. Evo o čemu se radi. Nakon što su Adam i Eva jeli sa stabla spoznaje dobra i zla, bili su istjerani iz Edenskog vrta u kojem je Bog šetao i prebivao. Bog ih je otjerao na istok i na ulazu u vrt postavio kerubine s vatrenim mačem da stražare nad stazom koja vodi k stablu života. Hram je svojom strukturom trebao obrnuti negativnu procesiju Adama i Eve. Svećenik je, kao predstavnik naroda, s istoka i poganskog svijeta koračao prema svetištu hrama da bi tek jedan čovjek, veliki svećenik, tek izrazito rijetko mogao ući u svetinju nad svetinjama. Božje prebivalište na zemlji, svojevrsni novi Eden, te tamo biti u miru Božjem. Taj bi onda mir podijelio s narodom koji je iščekivao Božji dolazak i uspostavu Božjeg kraljevstva. Zbog svega navedenog, hram ima već spomenuta 3 dijela koja su prepuna simboličkih detalja koja nas podsjećaju na Edenski vrt. Kroz vanjska se vrata ulazilo u unutarnje dvorište. Tu su se nalazili oltar za prinos žrtva paljenica i posude s vodom za obredno pranje. Zatim su svećenici mogli ući u sveto mjesto. Tu se nalazio stol s hljebovima, menora te oltar na kojem se palio tamjan. Zastorom, odnosno vratima, skriven od pogleda, nalazio se 3. dio, svetinja nad svetinjama. U nju je mogao ući tek veliki svećenik i to jednom godišnje. U svetinji nad svetinjama nalazio se kovčeg saveza s pločama dekaloga, manom i Aronovim štapom. Tu ćete istu strukturu moći prepoznati bez obzira gledate li tabernakul, Salomonov hram ili Herodov hram. Jedino što je drugačije je veličina samoga hrama, skupoća materijala i bogatstvo simbola, te dodatna vanjska dvorišta koja su služila za kupnju životinja i razmjenu novca. Sam hram je bio izgrađen na brdu, na vrhu Moriji, mjestu na kojem je Abraham trebao žrtvovati Izaka. Jasno, što zbog ratova, što zbog velikih građevinskih pothvata, hram je toliko obilježio i izmijenio samo brdo na kojem je izgrađen da se i samo to brdo danas zove brdo hrama i nalazi se unutar grada Jeruzalema. Danas hrama više nema jer je srušen od strane Rimljana 70. godine nakon Krista. Zajedno s njim nestao je kovčeg saveza. No, hram je ionako izgubio svoju svrhu Isusovim otkupljenjem i sve ono što je bio hram, pa i više i bolje, za nas je postigao Krist. Ako želite da Lekciju Brevis nastavi s radom, podržite nas preko Paypala ili Patreona. Ili barem podijelite ovaj video i pritisnite like, to skoro da vas ništa ne košta, a nama puno znači. Hvala svima koji nas već podržavate. Do idućeg puta, pozdrav u Kristu.